Dobar dan, poštovani gledaoci i uvaženi poljoprivrednici. Vreme je za Agrodnevnik. Rok za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na osnovne podsticaje u biljnoj proizvodnji od 18.000 dinara po hektaru produžen je do 1. aprila. Iz resornog ministarstva kažu da je danas počela isplata direktnih davanja po hektaru. Ja sam Goran Eror, a ovo su agrarni naslovi dana. Savjetovanje voćara, 19. po redu, bit će održano sutra na Novosadskom poljoprivrednom fakultetu. Poljoprivrednici iz Češke, Slovačke i Poljske organizovali proteste zahtevajući promjenu politike Europske unije u oblasti poljoprivrede. Također protestuju i protiv uvoza jeftinih ukrajinskih žitarica. Fondacija Ana i Vlade Divac kroz nekoliko programa podržala čak 1250 poljoprivrednih gazdinstava sa preko 2 miliona dolara. O budućim koracima ove fondacije govorit će gost Agrodnevnika Miljan Maraš. Savjetovanje voćara, 19. po redu, bit će održano sutra na Novosadskom poljoprivrednom fakultetu. Na skupu će se govoriti o proizvodnji voća u izmenjenim klimatskim uslovima, kao i o korištenju biopesticida u zaštiti voćnih zasada. Tim povodom gost jutarnjeg programa bio je predsjednik Naučnog društva voćara Vojvodine, profesor dr. Zoran Keserović. Evo detalja. Gostujući u našem jutarnjem programu, predsjednik Naučnog društva voćara Vojvodine Zoran Keserović rekao je da je u poslednjih 30 godina prošla godina bila najteža za proizvođače voća. Glavni razlozi su rast troškova proizvodnje kao i niske prolećne temperature koje su dovele do izmrzavanja pupoljaka. Zatim smo imali velike količine padavina, baš u vreme berbe jagode, borovnice i višnje koji su uticali na smanjenje kvaliteta i možda najveće štete su jedan olujni vetar koji je bio 19. jula kada je srušeno negdje preko 120 hektara savremenih zasada samo u Fruškoj gori sa protivgradnim sistemom. Visoke temperature u januaru i februaru izazvele su javljanje pupoljaka koje se od izmrzavanja u manjim voćnjacima štite zadimljavanjem. Na većim površinama najefikasniji sistem jeste antifrost sistem koji može da zaštiti do -6, -7 gde se voda pretvara u led. Ta energija koja se izdvaja iz same vode prilikom pretvaranja u led greje cveto i te zametnute plodiće i može da zaštiti do -6, -7. Stručnjaci navode da se voćni zasadi od izmrzavanja štite i izborom sorti koje imaju veću otpornost na prolećne niske temperature. Poljoprivrednici iz Češke, Slovačke, Poljske i drugih europskih zemalja organizovali su proteste duž češke granice blokirajući prelaze i zahtevajući manje birokratije i promjenu politike Europske unije u oblasti poljoprivrede. Detaljnije o ovoj temi u minutima koji slede. Poljoprivrednici širom Evrope pojačali su proteste ove godine, uključujući Poljsku, Francusku, Nemačku, Španiju i Italiju, žaleći se na niske cene proizvoda i visoke troškove, jeftin uvoz i ograničenja koje se odnose na zeleni dogovor Evropske unije. Mi ćemo pracovati poli. Hoćemo da radimo na njivi, želimo da radimo sa životinjama, želimo da nahranimo Evropu. Ne želimo da popunjavamo papire, da sedimo ispred kompjutera, zato su tu programeri, a ne mi. Evropa nam je obećala koridore solidarnosti. Rečeno nam je da će žito putovati samo kroz zemlje članice Evropske unije, da će ići negde u Afriku, da će ići negde u jugoistočnu Aziju. A mi smo danas ovde preplavljeni sa mnogo žita, a Evropa sama to ne može da potroši. Hajde da to konačno dovedemo u red. Demonstranti, uključujući neke iz Mađarske koji su putovali autobusom, mahali su nacionalnim zastavama i držali znakove na kojima je pisalo stop ukrajinskom žitu. Oglasio se i poljski premijer Donald Tusk, koji je rekao da je dogovorio sa ukrajinskim premijerom da se sastanak obe vlade održi u Varšavi 28. marta, kako bi se našlo rešenje u vezi sa uvozom ukrajinskih žitarica. Prvo je neupitna pomoć Ukrajini u njenim oružanim naporima. O tome se ne može pregovarati. Drugo pitanje je kako zaštititi poljske poljoprivrednike i poljsko tržište od negativnih efekata liberalizacije trgovine, odnosno otvaranja granice za trgovinu poljoprivrednim proizvodima. To je ono što nas najviše boli. Predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je u sredu poljskog premijera Donalda Tuska, poljskog predsjednika Andrzeja Dudu i zvaničnike Europske unije da dođu na ukrajinsko-poljsku granicu kako bi razgovarali o protestima poljoprivrednika koji su ljuti zbog, kako kažu, nelojalne konkurencije iz Ukrajine.
Tokom 17 godina postojanja, uz pomoć donatora i partnerskih organizacija, Fondacija Ana i Vlade Divac kroz svoje brojne aktivnosti zalaže se za obezbeđivanje kvalitetnog života ranjivih grupa. Imajući u vidu činjenicu da Srbija ima veliki potencijal za razvoj poljoprivrede, Fondacija Divac od početka svog rada ima za cilj ekonomsko osnaživanje ugroženih porodica, izbjeglica, mladih poljoprivrednika iz ruralnih krajeva, poljoprivrednika pogođenih poplavama i drugim prirodnim nepogodama. Do sada je pomoću ove fondacije podržano preko 1250 poljoprivrednih gazdinstava sa više od 2 miliona dolara na različite načine, putem nabavke opreme neophodne za početak proizvodnje ili uvođenje inovacija u proizvodnji, kao i za različite edukacije i obuke. Tokom rada fondacije podržane su porodice u preko 50 opština širom Srbije, koje su kao podršku dobijale domaće životinje, sadni materijal, plastenike, priključnu mehanizaciju, sisteme za navodnjavanje i drugo. Uz to, poljoprivrednici su dobili pomoć pri razvijanju sopstvene ideje za razvoj porodičnog gazdinstva kako bi povećali životni standard i modernizovali svoju proizvodnju. I tim povodom gost Agrodnevnika je Milijan Maraš, menadžer za poljoprivredne fondove u Fondaciji Ana i Vlade Divac. Gospodine Maraš, dobar dan i dobrodošli u Agrodnevnik. Dobar dan, Goran, i bolje naša. Fondacija 2020. uz podršku USAID-a pokrenula novi projekat sa ciljem da se pomogne poljoprivrednicima da brzo realizuju investicije u proizvodnju i unaprede svoje poslovanje. Možete li nam reći nešto više o samom mehanizmu po kome funkcionišu ovi fondovi i zašto su oni važni? Pa važni su zbog toga što smo mi dosta dugo na terenu i onda razgovarajući sa poljoprivrednim proizvođačima videli smo da ono što je njima potrebno je taj novac za početna ulaganja. Onda smo došli na ideju da stvorimo taj inovativni pristup, da udruženim sredstvama našim i opština lokalnih samouprava stvorimo jedan fond kojim će upravljati regionalna razvojna agencija, gde će poljoprivredni proizvođači dobijati beskamatne pozajmice, ostvarivati nabavljati svoje, ono što im je najpotrebnije, napraviti neke investicije i time početi nekako onako svoju proizvodnju na nekim zdravijim nogama da mogu da naprave nešto od svoje proizvodnje. Jedan od ovih fondova osnovan je i sa opštinom Nova Crnja u prošloj 2023. godini. Koliko korisnika je podržano i za šta su bile iskorišćene upravo sredstva, odnosno investicije? Da, tako je. Sa Novom Crnjom imamo saradnju od prošle godine. Podržano je 10 korisnika. Verujte mi, nabavljali su od protivgradnih mreža, ovih mreža za zasenu. Ako pričamo o klimatskim promjenama, i te kako ta mala poljoprivredna gazdinstva prate trendove i eto, rade samostalno u tom pravcu. Koliko fondova je ukupno osnovano i u kojim sve to opštinama u Srbiji? Do sada imamo 13 fondova koji su aktivni. Vrednost tih fondova je sad već preko 60 miliona dinara. Opštine svake godine vrše dodatna ulaganja u te svoje fondove. Na teritoriji Vojvodine moram da kažem da je Nova Crnja jedina opština, jer nekako svi smo orijentisani na taj jug kao nerazvijeni. Naši donatori naravno podržavaju to, ali svakako postoji i opština teritoriji Vojvodine gde ima ljudi koji su onako materijalnog stanja malo, koji su u velikim potrebama za ovakvom vrstom podrške, tako da eto, voljeli bi da proširimo naše poslovanje i na još neke od opština iz Vojvodine. Može li ovo da bude i poziv lokalnim samoupravama iz Vojvodine da se jave, ili kako lokalne samouprave mogu da vas kontaktiraju? Naravno, mogu da kontaktiraju svoje regionalne razvojne agencije, pošto preko njih ostvarujemo saradnju, a mogu i nama direktno da se jave. Mi imamo u planu u naredne 3 godine da osnovimo još 6 ovakvih fondova, tako da eto, ovim putem i pozivam opštine da se javi. Osim ovih fondova, fondacija je tokom prethodnih godina osnaživala upravo i mlade poljoprivredne proizvođače. Na koji način su se birali oni kojima su dodeljena sredstva i kakve su sve benefite upravo mladi poljoprivrednici imali od ovog programa? Da. Pa što se nas tiče, najveći benefit za te mlade ljude je ta obuka koju oni dobijaju od strane svog mentora koga mi angažujemo za njih. Oni im pričaju kako da naprave biznis plan, šta bi mogli da urade sa svojim poljoprivrednom gazdinstvom, pa im onda onako kaže, sad kad budete išli na letnji raspust, vi pogledajte, razgovarajte sa vašim roditeljima šta biste vi to unapredili, i onda da podstaknemo njih da razmišljaju o svom gazdinstvu, da razmišljaju o svom ostanku na tom, na
na svom zemlještu i da možda naprave neki potencijal da na kraju i stvore sebi zaradu od koje bi živjeli normalno na imanju svojih dedova, tako da ostanu tu. Ove godine i naredne dve ćemo imati taj fond u srednjoj školi u Požegi i u Svilajncu. Ostale lokalne samouprave okolne sa čih teritorija dolaze ti učenici se takođe preključuju, daju svoj finansijski doprinos zato što su prepoznali ovo kao jedan projekat vredan pažnje i vredan stvarno ulaganja u tu decu koja su, moram da kažem, budućnost poljoprivrede. Oni dodatno ulažu, iz godine u godinu rastu ti fondovi. Na kraju tog programa koji oni završe dobijaju, s obzirom na njihov biznis plan, dobijaju taj neki deo mehanizacije koji na kraju školovanja nose na svoje poljoprivredno gazdinstvo i onda mogu da kaže ponosno onako da je da ja sam i završio školu i doneo deo mehanizacije. To je lepa stvar. Mogli bi sad malo da razgovaramo i o nekom unapređenju, tako da eto, trudimo se i na taj način da podstaknemo poljoprivrednike. Dakle, 13 lokalnih samouprava je do sada obuhvaćeno ovim programom podrške poljoprivrednim proizvođačima. Kakve su, da kažemo, reakcije poljoprivrednika koji su koristili upravo ta sredstva, koji su dobili podsticaje vaše fondacije? Pa mi obično odemo, obiđemo ih i pre nego što dobiju, uradimo kontrolu, volimo da ta sredstva odu stvarno u ruke ljudi koji su proizvođači, koji planiraju stvarno da se bave time, a nakon toga odemo i kad dobiju oni taj, kad ostvare, naprave svoju investiciju, onda odemo, pogledamo, snimimo neke lepe priče s njima. Recimo u Novoj Crnji smo imali jednu fantastičnu mladu devojku koja je ovde završava još uvek fakultet u Novom Sadu, koja se vratila na svoje imanje zbog eto, okolnosti. Ona sama trenutno vodi računa o svojoj proizvodnji koja je nemala, onako ima i ratarsku i stočarsku proizvodnju i taj deo opreme koje je nabavila uz našu podršku je svakako, ajde da kažem, značajan bar za njih, za nju, i mi se trudimo da nastavimo saradnju i sa lokalnom samoupravom Nova Crnja, a i sa tako tim malim proizvođačima da im pomognemo na koji god način možemo. Ono što je takođe važno jeste da se na neki način kroz ovaj vaš program i vrši edukacija poljoprivrednih proizvođača. Govorili ste upravo o tim poljoprivrednim školama i učenicima poljoprivrednih škola koji takođe pišu tamo, uče se da pišu biznis planove, pripremaju se na neki način da kada preuzmu poljoprivredna gazdinstva budu na neki način spremni da se u toj tržišnoj utakmici bore. Koliko je taj segment upravo važan? Dakle, taj aspekt edukacije poljoprivrednih proizvođača i da li ste tu imali neka istraživanja u smislu koliko su programi kao što je ovaj vaš važni za poljoprivrednike ili mlade ljude koji će vrlo brzo biti nosioci poljoprivrednih gazdinstava? Pa eto, konkretno ti projekti u školu, što se nas tiče, bazirali smo na tome, na toj mentorskoj podršci nastavnika koji su stvarno fantastični ljudi koji mogu da im prenesu to znanje, neko koje oni ne mogu da dobiju u svom školovanju i što je najvažnije da zagolicaju njihovu mašinu, šta bi oni mogli da urade. A inače i ostale programe koje imamo, mi uvek volimo da uz tu neku mentorsku podršku, ja sam inženjer po struci, ja volim da odem, da im dam savjet, oni mene zovu, obrate se za bilo koja im je pomoć potrebna, tu smo na raspolaganju. Nama kao fondacija poljoprivreda jako bitan segment i trudimo se da stvarno onako pomognemo sa svih strana, što se kaže. U to ne sumnjamo, i ono što takođe još moram neki način da zaključimo jeste u ovom našem razgovoru, jeste koji su vaši budući koraci. Dakle, šta je to na čemu ćete raditi u budućnosti, a kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja? Pa da, mi imamo saradnju sa, već kako ste rekli, preko 50 lokalnih samouprava. Sa nekima tradicionalno dobro sarađujemo, ali svakako trudimo se da proširimo saradnju sa ostalim lokalnim samoupravama, tako da u skladu sa njihovim lokalnim razvojem, planom lokalnog razvoja rurala, mi pokušavamo da dajemo svoj doprinos. Donatori su nas prepoznali kao neko ko to radi lepo na terenu, koji uz te obuke, mentorsku podršku daje obavezno i neki grant, znači zaokružuje celu priču i
trudimo se da dopremo do što više proizvođača, iako neke opštine smatraju kao dosta i donatora, na kraju krajeva smatra Vojvodina, to je u pitanju je velike površine, veliki proizvođači, tu i tekako ima nekih rubnih lokalnih samouprava kojima je, gde je stanovništvo i tekako ima potrebu za pomoć, ne samo ove vrste, nego bilo koje vrste. Hvala puno što ste govorili za Agrodnevnik i nadam se da ćemo vrlo uskoro razgovarati o novim projektima i konkursima koje ste sproveli i pomogli i nove mlade poljoprivredne proizvođače. Hvala vam puno. Hvala i tebi, Gorane. Moj gost bio je Milijan Maraš iz Fondacije Ana i Vlade Divac. Vreme je za našu stalnu rubriku Zelena prognoza. Detalje nam donosi Sonja Balaban. S obzirom na visoku temperaturu vazduha za ovo doba godine, u voćnjacima je neophodno sprovesti hemijske mere zaštite nekim od registrovanih preparata na bazi bakra. Primenom bakarnih preparata sprečavaju se infekcije velikog broja gljivičnih oboljenja, naročito kod koštičavog voća, gde se radi boljeg učinka preporučuju čak dva tretmana. Mere hemijske zaštite trebalo bi sprovoditi po mirnom vremenu bez vetra, u najtoplijem delu dana kada temperatura vazduha prelazi 5 podeljak. Zaštita voćki se obavlja do momenta bubrenja cvetnih pupoljaka, sa što više vode kako bi se stabla praktično kupala, a bakar dospeo do svih pora stabla i grana. Bakarni preparati deluju tako što sprečavaju klijanje spora patogena, pri čemu štetne gljive ne stvaraju rezistentnost na datu aktivnu materiju. Pored tretmana bakrom, veoma je važno da se održava higijena u voćnim zasadima, što podrazumeva uklanjanje polomljenih i obolelih grana, mumificiranih plodova i sakupljanje opalog lišća na kojem patogen najlakše prezimi. Nastavlja se toplo, ali vetrovito vreme. Sutra oblačno, uz kišu povremeno, a detalje u nastavku od Zorane Nikoletić. I narednih dana nadprosečna temperatura u našoj zemlji uz moguću kratkotrajnu kišu. Sutra će biti promenljivo vreme u celoj Srbiji. Duvaće pojačan jugoistočni vetar, a moguće i kiša u pojedinim mestima. Jutarnja temperatura do 13 stepeni, a najviše dnevna od 15 u Subotici i Negotinu do 18, koliko će biti izmereno u Kragujevcu i Nišu. Uveče moguća kiša. I u pokrajini u subotu relativno toplo, ali oblačno uz kratkotrajne pljuskove. U Banatu pojačan jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura do 13 stepeni. Najtoplije će biti na jugoistoku Banata, gde će živo u termometru dostići i 18. podeljak. U Novom Sadu 17 stepeni. Tokom noći suvo. I drugog dana vikenda biće pretežno oblačno, a moguće i slaba kiša. Jutarnja temperatura do 11 stepeni, a najviša dnevna do 20 stepeni. Početak naredne sedmice obeležit će promenljivo vreme i blagi pad temperature, ali i dalje iznad proseka za kraj februara. Poštovani gledalci, je toliko u ovom izdanju Agrodnevnika. U nedelju ne propustite našu emisiju Brazde, ali u novom terminu od 12 časova i 10 minuta. Dakle, novi termin emisije Brazde, nedelja 12 časova i 10 minuta. Do tada, hvala vam na pažnji i ostanite uz programe RTV-a.